oni su Europu noćima, danima su putovali da bi kupili vrhunska elitna grla ko što su Tarzan i Herkules, prošlogodišnji šampioni teške, ovdje pred iskušenjem mogli odbraniti titulu. Dočekuju Štraparijadu 26. maja u Podbrdu pred 10.000 ljudi. Pozdravimo tabor iz Surjana, Drvodex i Gaz Petrov! Grla, nisam vidio Miću pod Raščanina. Da li je tu uz kamion? Mislim da bi trebalo ostati Čuka i Marko, jer su oni najhitriji, najukretniji i oni najbolje znaju grla koja voze na španerima, ljudi, pogledajte to! I to je jako bitan segment. Prvi udar i prvi cug vožnje, sve će vam kazati. Oni tačno znaju šta ih slijedi, šta se očekuje, pogledajte šta je to, ta pamet, taj trening koji su ponijeli iz evropskih štala. I dalje, 500 eura stoji do ove vožnje. Dobro se vozi, tri cuga i već imaju polovicu staze. Ide sada strana, ide tada uzvišenje. Četiri cuga već imaju više od blizu 55 metara. Srčani, jaki, neće odustati. Odlično, odlično se ide. Idu do kraja. I dalje ponavljam da je njihov veliki prijatelj donio 500 eura na ova grla. Još imaju vremena, još mogu odmarati bez problema. Kakva večer! Mislim da svi mi koji smo ostali, svi mi koji odgledamo u svojim dušama i srcima, imamo ova grla. Dođim
ovakva borbenost, ovakva srčanost, ovakva energija, ovakva kondicija. Završica, ušli smo u posljednju minutu. Sad u strani, gledajte sad ove udare, ovdje se sve govori. Pogledavaju suci na svoje štoperice, znači da se bliži istek vremena, ispek tih 5 minuta koje imaju svi na raspolaganju. Gotovo je! Kakva večer, šta su nam priredili Mrkonjićani! Složni tabor Velikana, Drvoleksa i Gas Petrola i njihovih Tarzana i Herkulesa!